Crnogorski biznismen Duško Knežević podneo je krivičnu prijavu protiv predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića optužujući ga da je počinio krivično delo pozivanje na nasilnu promjenu ustavnog uređenja. U saopštenju njegovog advokata Zdravka Đukanovića navodi se da je Đukanović Milo u periodu od 30. avgusta do 4. septembra u više navrata pozivao da se silom promene rezultati parlamentarnih izbora, iako je, kako se dodaje, deklarativno priznao poraz DPS-a na izborima, prenose Podgoričke vijesti. Kako se objašnjava, to je rađeno tako što će se ugrožavanjem ustavnog uređenja silom onemogućiti političke partije koje su obezbedile parlamentarnu većinu na parlamentarnim izborima i to koalicije Zajedno za budućnost Crne Gore, Mir je naša nacija i Crno na bijelo, da u skladu sa zakonom i izbornim rezultatima formiraju vlast. I to tako što je, kako se navodi na sastanku najviših funkcionera DPS-a 1. septembra, kojim je Đukanović predsjedavao, napravio taktiku pokušaja destabilizacije političke situacije u Crnoj Gori i inicirao donošenje zaključaka koji su na sastanku usvojeni. Beogradski advokat pobrojao je navodne zaključke sa tog sastanka rekavši da su planirani izazivanje što više incidenata, uz korišćenje obeležja Srbije kao i četničkih i ruskih zastava, a posebno provociranje manjine Albanaca, Bošnjaka i Hrvata, nevladinih i građanskih aktivista. Među zaključcima koje je naveo su širenje panike među članovima DPS-a, vestima o revanšizmu i otkazima, kako bi se izbjegli takozvani preletači, da se o svim incidentima obaveštava Kancelarija Evropske unije u Podgorici, odnosno ambasadori Kvinte, kao i da je poželjno slati što više fotografija i video snimaka gdje se vide ruska i srpska obeležja, kao i primjeri destrukcije evropskih euroatlantskih simbola, kao i simbola susjednih država Hrvatske i Albanije. Đukanović je, piše u saopštenju, nakon završetka tog sastanka u više navrata preko za to zaduženih članova DPS-a putem društvenih mreža pozvao članstvo DPS-a na skup zakazan za 6. septembar u Podgorici, sa očiglednom namerom da se on pretvori u nasilne proteste, a koji skup je zakazan pod sloganom "Ako treba da gori Podgorica, ima da gori. Ako treba da se ruši Podgorica, ima da se ruši. Ali Srbi nam sudbine neće krojiti, svi u Podgorici, bunt je spreman. Crnogorci, naši preci su ratovali sa mnogo manje brojnom snagom naspram protivnika, pa su dobijali 6. septembra, svi u Podgoricu, Crna Gora te zove, nemaš izgovor", dodaje se u saopštenju. U saopštenju se zahteva da policija upotrebom specijalnih istražnih metoda utvrdi identitet osoba koje su preko društvenih mreža i neposredno na terenu ili na drugi način učestvovali u sprovođenju zaključaka i u aktima nasilja, odnosno da se utvrdi identitet osoba koje su postupale po zaključcima sa sastanka DPS-a od 1. septembra kojim je predsjedavao Milo Đukanović. Također se zahteva da se u slučaju utvrđivanja krivične odgovornosti pokrene postupak i protiv tih osoba, a sve radi utvrđivanja svih bitnih okolnosti koje su od značaja za opisano krivično delo. Očekujemo da se u skladu sa zakonom sprovede krivični postupak protiv predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića, navodi se u saopštenju advokata Zdravka Đukanovića.